Cijene goriva na benzinskim pumpama u Prijedoru dostigle su visinu čak od 2 marke po litru. Prijedorčani, iako ogorčeni, kažu da ne mogu ništa promijeniti. Dok su se samo prije nekoliko mjeseci mnogi hvalisali sa rekordno niskim cijenama goriva, kada se za 1 litru izdvajalo nešto više od 1 marke, danas ipak slika drugačija. Cijene goriva na benzinskim pumpama dostigle su visinu od 2 marke po litri, dok je prošlogodišnja cijena iznosila oko 1,70 marka. Početkom epidemije virusa korona, gorivo u Republici Srpskoj bilo je izuzetno skupo, imajući u vidu da je nafta na tržištu znatno bila pojeftinila. To su uvidjeli i u vladi Republike Srpske, pa je Ministarstvo trgovine i turizma u aprilu prošle godine donijelo uredbu o ograničenoj marži u maloprodaji na 0,25 maraka po litri, a 0,06 maraka u veleprodaji. Prijedorčani, iako ogorčeni, kažu sipamo onoliko koliko imamo i možemo. Pa šta ćemo, šta bi poskuplo, pa ne možemo ništa tome. Točimo koliko možemo, vozit ćemo koliko možemo. Neka viša sila nije do nas. Šta da ti kažem, šta bi ja mislio, ne mislio, ono će biti kako ide. I onako će da bude. Cijena dižu kad ko hoće. Nema ništa, sve ide gore. Da nam paše ili ne paše, to je tako. Moraju ići, ne možeš ti. Je li to pošteno, nije to pošteno. Kako će ko primiti, to je sve njegovo, jel? Idu svugdje, ne samo ovdje. Glava je od 92. bila jeftina. I nastalo je sve jeftino. Ja sam to prošao. Šta je uopšte jeftino danas u životu? Maloprodajne cijene u Republici Srpskoj zavise direktno od rafinerijskih cijena iz okruženja, odnosno iz Srbije i Hrvatske. Naveli su u grupaciji za promet naftom i naftnim derivatima. Porast cijena goriva samo je jedno od poskupljenja u Srpskoj od početka godine.